Svjetski dan hepatitisa. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji svaki 12. stanovnik zemlje živi s virusom hepatitisa B ili C. Takav kronični oblik u 25% bolesnika uzrokuje cirozu ili karcinom jetre. Stoga je iznimno važno testirati se i virus otkriti na vrijeme. Hit plaža na Jadranu, bez obzira na čudljivo vrijeme, privlači posjetitelje. Pravo mjesto za anonimno, besplatno testiranje iz sline na hepatitis C i HIV. Nalaz je gotov za 20 minuta. Pa na Zrću zbog toga što su ovdje naši korisnici. Naša ciljana populacija i publika se nalazi upravo ovdje i ovo je u stvari jedan dio našeg outreach programa. U Hrvatskoj oko 100.000 osoba ima kronični virusni hepatitis B ili C, no većina zaraženih i ne zna da ima virus. Bolest se često otkriva prekasno kada se razvije ciroza ili rak jetre. U ambulanti je 50-godišnji Željko, nekadašnji ovisnik. S tihim ubojicom, hepatitisom C, bori se već godinama. Ta bolest ne bole niti nema manifestacije, dok već jedino preko krvi kad idete nalazi pretrage i to onda se pokazuje na jetrenim probama i tako dalje. Hepatitis se može dogoditi svakomu. Virus B širi se krvlju, znojem, suzama, majčinim mlijekom. Virus C prenosi se uglavnom zaraženom krvlju. Testirati se treba ako imate neke od ovih rizičnih čimbenika ili ako osjećate kroničan umor. Između čak 60 i 70% ljudi se može definitivno od hepatitisa C izliječiti. Ako se bolest prepozna, dijagnosticira, oni imaju velike šanse za izlječenje. Potpuno izlječenje od hepatitisa B nije moguće, no bolest se može držati pod nadzorom. Obveznim cijepljenjem od 2000. od tog virusa zaštićene su sve osobe mlađe od 24 godine. U Hrvatskoj